Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U Srbiji je prema poslednjim podacima zabeleženo 5.983 novih slučajeva koronavirusa, od testirana 19.452 uzorka. Od posledica zaraze preminulo je još 50 osoba, a na respiratorima je 256 pacijenata. Na udaru su pretežno nevakcinisani, kažu epidemiolozi. Bolnice se ubrzano pune, a korona, smatraju neki, nije više samo zdravstveni, već i socijalno-psihološki problem, a glavni problem je slaba vakcinacija i neprimenjivanje postojećih mera. U subotu i nedelju u COVID ambulanti u Staroj Pazovi prema podacima Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj pregledano je 288 pacijenata, a od toga broja prvih pregleda je bilo 198, ostalo su bile kontrole. Na testiranje je upućeno 150 osoba, a pozitivan rezultat na virus korone imao je 71 pacijent, rekla je za radioteleviziju Stara Pazova doktorka Snežana Tabaković, direktorka Doma zdravlja. COVID ambulanta u Staroj Pazovi i dalje radi u dve smene sa četiri ekipe medicinara, radnim danima od 7 do 20, a vikendom od 7 do 13 časova. Iako se osjeća blaga stagnacija u broju pregleda, polovina testiranih bude pozitivna na koronavirus. U cilju podrške razvoja inovacija na teritoriji Sremskog okruga, inovacioni start-up centar u Staroj Pazovi i Regionalna razvojna agencija Srema raspisali su javni konkurs za timove i mlada inovativna preduzeća, potencijalne korisnike usluga i prostorija inovacionog start-up centra. Potrebno je da timovi i preduzeća razvijaju inovacije, inovativne proizvode i procese u oblasti energetske efikasnosti, obnovljivih izvora energije, integrisanog projektovanja vazduhoplovne tehnike, elektromobiliteta, poljoprivrede i ruralnog razvoja, zatim proizvodnje plastike i metalskih proizvoda, IT softvera i aplikacija. Tri prvoplasirana tima dobijaju nagradu u vidu notebook računara, a prvih sedam timova omogućenost korišćenja prostora i usluga. Konkurs je otvoren do 21. oktobra 2021. godine, a projekat finansira Kabinet ministra za inovacije i tehnološki razvoj, a sprovode opština Stara Pazova i Regionalna razvojna agencija Srema. Više informacija i potreban obrazac potražite na www.rrarsrem.rs. Centralna proslava obeležavanja 250 godina od dolaska Slovaka na prostor današnje Stare Pazove održana je u subotu uveče 2. oktobra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Veliki jubilej za ovo mesto trebalo je da bude obeležen prošle godine, jer prve slovačke porodice su se još 1770. godine doselile, ali zbog aktuelne pandemije koronavirusom proslava je pomerena. Svečana akademija je počela himnom Srbije i Slovačke u izvođenju hora Tilija, a zatim je prikazan dokumentarni film u kome je predstavljen deo istorije i značajne ličnosti Stare Pazove. Svečanosti su prisustvovali brojni Staropazovčani, ali i gosti iz drugih mesta, predstavnici javnog, političkog, kulturnog i verskog života. Kulturno-umetnički program je bio kolaž u kome je prikazan dolazak prvih slovačkih porodica, ali i pokazano šta i kako danas Slovaci neguju svoj jezik, kulturu i običaje, poštujući ujedno kulturu većinskog naroda. S obzirom na to da su prvi Slovaci došli u Pazovu iz Selenče, na kraju programa su nastupili gosti Orkestar osnovne škole iz Selenče i solisti. Svoj jubilej, stogodišnjicu od osnivanja, proslavilo je i Udruženje pazovačkih žena. Od 4. do 10. oktobra tradicionalno će biti obeležena Dečja nedelja pod sloganom "Dete je dete, da ga volite i razumete". Programi tokom ove nedelje biće organizovani u svim školskim i predškolskim ustanovama i na teritoriji opštine Stara Pazova. Dečja nedelja je u predškolskoj ustanovi Poletarac počela igrama najmlađih i fizičkim aktivnostima, a za svaki naredni dan planiran je raznovrstan program od posete biblioteci, kreativnih radionica do sportskih aktivnosti. Mesnoj zajednici Vojka je na festivalu vojvođanskih festivala Rogalj pripala zlatna plaketa Roglja kao nagrada za minuli rad za promociju likovne umetnosti kroz likovnu koloniju Kosmik Art Ljubiša Marić.
Šesti festival vojvođanskih festivala Rogalj održan je juče na kultnom vojvođanskom salašu 137 na Čeneju, nadomak Novog Sada, i okupio je preko 30 organizatora brojnih manifestacija iz Vojvodine. Posle humanitarnog bazara za malog Veljka Savića u Novoj Pazovi, u subotu 2. oktobra bazar je održan i ispred Doma zdravlja u Vojki. Za četvorogodišnjeg Veljka na oba događaja prikupljeno je 214.201 dinar i 50 evra. Veljko boluje od neizlečive bolesti, ne hoda i ne sedi samostalno. U svakodnevne logopedske vežbe i medikamente iz Rusije počeo je da govori. Mesečno mu je potrebno oko 100.000 dinara za najosnovnije potrebe i terapije. Neophodna su sredstva za laboratorijske analize, lekove, medicinski potrošni materijal, ortopedska pomagala, terapije, specijalističke preglede kao i putne troškove. Od prikupljene sume odmah je izdvojena 24.000 dinara za odlazak i pregled u istraživačkom centru kod neurologa sa ciljem da se pospeši Veljkova motorika, dok će ostatak novca biti uplaćen na Veljkov račun. Ukoliko i vi želite da pomognete u borbi za Veljkove prve korake, pošaljite 739 na 30 30. U nastavku dnevnika obaveštenje potrošačima električne energije. 5. oktobra 2021. godine zbog planiranih radova u elektromreži isključeni će biti pojedini potrošači u Vojki, i to u vremenu od 8 do 9 časova. Potrošači u ulici Svetog Save od početka do brojeva 29, odnosno 24. U ulici Braće Kočijašević od početka do brojeva 13 i 14. U ulici Save Čobanovića od početka do brojeva 18 i 19 i potrošači u ulici Karađorđevoj od početka do brojeva 9 i 16, kao i potrošači osnovna škola i vrtić. Odbojkašice Jedinstva pobedom od 3-0 u setovima nad ekipom Srema i Sremske Mitrovice započele su novu sezonu u Superligi Srbije. Najefikasnija u ekipi Jedinstva bila je kapiten Isidora Kockarevica 17 poena. Sljedeću utakmicu odbojkašice Jedinstva odigraće pred svojim navijačima u subotu 9. oktobra protiv ekipe Partizana. U osmom kolu Srpske lige Vojvodina fudbaleri Dinama 1945 iz Pančeva završili su utakmicu protiv Feniksa 1995 iz Stare Pazove rezultatom 1:3. Jedinstvo iz Stare Pazove izgubilo je na domaćem terenu od ekipe 1. maja iz Rume iz istoimenog mesta, dakle sa 1:2, dok su fudbaleri Borca i Sakula završili utakmicu protiv Omladinca iz Novih Banovaca rezultatom 1:3. U osmom kolu Vojvođanske lige grupa Jug fudbaleri Budućnosti i Salaša Noćajskog završili su utakmicu protiv Radničkog iz Nove Pazove rezultatom 1:2, dok je u podunavskom derbiju Podunavac iz Belegiša trijumfovao nad fudbalerima Dunava i Starih Banovaca rezultatom 1:0. U osmom kolu Sremske lige utakmica Sremac iz Dobrinaca i Jadran iz Golubinaca završena je rezultatom 0:2, dok su fudbaleri Ljukova iz istoimenog mesta završili utakmicu protiv Sremca iz Vojke nerešenim rezultatom 2:2. Košarkaški klub Dunav iz Starih Banovaca u prvom kolu Košarkaške lige Srbije poražen je u Pančevu od ekipe Tamiša rezultatom 87-76. U narednom kolu košarkaši Dunava ugostiće ekipu Vršca iz istoimenog mesta. U četvrtom kolu Arkus lige novopazovačke rukometašice slavile su u gostima nad ekipom Beograda rezultatom 30-26. Nakon 4 utakmice rukometašice mladosti zauzimaju 5. mesto na tabeli, a narednu utakmicu odigraće u Beogradu protiv Crvene zvezde. Jutro će sutra biti hladno, po kotlinama i rečnim dolinama zapadne i južne Srbije kratkotrajna magla. Tokom dana pretežno sunčano i toplo. Jutarnja temperatura od 4 do 15, a maksimalna dnevna od 20 do 26 stepeni. Bile su ovo vesti radio televizije Stara Pazova za ponedeljak 4. oktobar. Hvala vam na pažnji.